Ovim novcem obezbeđena je sva neophodna oprema za negu i zbrinjavanje beba i mama. U paraćinskom porodilištu godišnje se rodi oko 500 beba. Dobili smo dva porođajna stola, zatim jedan ginekološki sto za preglede, LED lampu, zatim perkutani bili rubinometar, zatim dva pacijent monitora, jedan za majke, jedan za bebe i dva reanimaciona stola za bebe vrhunskog kvaliteta. Vrednost opreme je oko 50.000 evra, međutim za nas je zaista njena vrednost nemerljiva jer nam omogućava da pružimo znatno kvalitetniju zdravstvenu zaštitu i da u budućnosti ostvarimo svoj cilj, a to je da srećna, zadovoljna majka noseći bebu, zdravu bebu u naručju, sa osmehom na licu napušta naše porodilište. Na zvaničnoj primopredaji donacije prisutnima se obratio generalni direktor CRH Srbije Frederiko B. Svaka kompanija mora da bude svesna važne uloge koju ima u ostvarivanju pozitivnih uticaja u sredini u kojoj posluje. Briga o porodilištima i briga o deci je najznačajnija i najvažnija za naše zaposlene, pogotovo što su mnogi od njih nedavno oformili svoje porodice, rekao je Frederiko B. Predsjednik Upravnog odbora fonda Veran Matić zahvalio se kompaniji CRH na ukazanom poverenju i prilici da sarađuju u ovoj važnoj borbi. Donacijom porodilištu u Paraćinu fond B92 proglasio je 31. pobedu, što znači da je toliko porodilišta u Srbiji u potpunosti opremljeno neophodnom opremom. U narednom periodu, zahvaljujući najavljenim donacijama, bit će opremljeno još 7 porodilišta, a na opremanje do uspešnog okončanja čitave akcije čeka 14 ovakvih ustanova.